Poznato je da ove godine usevi pšenice nisu na zavidnom nivou. Prva prihrana i valjanje obavljeni su, a ovih dana trebalo bi da se izvrši i druga prihrana, kao i tretmani za zaštitu pšenice. Ovim povodom razgovarali smo sa Goranom Arsenim iz Srpskog ITB-a, koji obrađuje oko 600 jutara zemlje zajedno sa bratom i decom. Pšenica nije baš u nekom stanju. Posljednja 3. oktobra, išli smo sa Kembričom teškim, februar smo prihranili, ravan valjak smo odmah išli za prihrane i opet pšenica, eto, u kakvom stanju. To je neki decembar, januar, u takvom stanju trebalo da bude, evo, kraj marta, ona je još ne obećava prinos veliki. Kada ste uradili prvu prihranu i valjanje? Prva prihrana je urađena 21. februara. I odmah posle toga je išao ravan valjak za njom i za prihrane. Planiramo drugu prihranu sad i nešto preko lista, ako bi mogli da i to nešto, da i znači da je pomognemo sa tim preparatima sad što nam nude preko lista. Probat ćemo, pa vidjet ćemo šta ćemo. Koje preparate vi koristite? Pa za zaštitu koristimo Falcon, u prvu zaštitu, u drugu Prosaro i protiv korova koristimo sekator. Da li ste u kontaktu sa poljoprivrednom stručnom službom i slušate li njihove savete? Pa da, redovno idemo na predavanja i znači nam mnogo. Jer imaju ljudi i znanje i iskustva, mada sad sa ovakvom godinom i oni su čekali, nemaju to iskustvo, to niko ne pamti ovakvu godinu i ovakvo stanje pšenice. I što je do nas, mi smo odradili. Vremenski uslovi svakako su važan činilac u ratarskoj proizvodnji, a evo čemu se nadaju ratari. Pa kao prvo, trebalo bi jedna kiša, 20 litara po nama najmanje po kvadratnom metru i da ne bude naglo topljenje. Da bi se ona još malo bokurila, da bi popravila, a što se ako se može popraviti. Čime ste pšenicu prihranili? Pšenice prihranjene su rejom prvi put i sad ćemo ići sanom, drugu prihranu. Prolećna setva je veliki posao koji u narednom periodu očekuje poljoprivredne proizvođače. Pitali smo Gorana šta će se sejati na parcelama porodice Arsin. Sejaćemo pšenicu, kukuruz i sunskret, zemljište smo pripremili prvi put, poravnali, bacili đubrivo, sad ćemo drugi put, ali ne smemo da uđemo još u setvu zato što je zemlje i suviše suvo, zbog nicanja, da ne bi bilo posle neudačno nicanje. I čekamo kišu. Da bi se setva obavila kako treba, potrebni su adekvatni uslovi i dobra priprema zemljišta, a naši ratari očekuju povoljne vremenske prilike.